Ruski predsjednik Vladimir Putin dobio je prednost u finansijskoj konfrontaciji sa Zapadom, pišu analitičari kineskog izdanja Sohu. Sjedinjene američke države i evropske zemlje objavile su ekonomski rat Rusiji krajem februara. Normalni razlog bila je specijalna operacija oružanih snaga Ruske federacije u Ukrajini. Međutim, brzina kojom je kolektivni Zapad počeo da nameće sve vrste ograničenja Moskvi ukazuje na to da su pripreme za takvu konfrontaciju unaprijed predviđene. Računica je bila da Rusija neće izdržati kolosalan pritisak na ekonomiju i da će priznati poraz, ali to se nije desilo. Ne samo da je Rusija preživela, već je prešla u kontranapad i to kako. Ruski predsjednik Vladimir Putin je sredinom marta postavio zadatak da se razradi mogućnost plaćanja za gaz koji se izvozi u takozvane neprijateljske zemlje u rubljama. Evropski uvoznici danas plaćaju primljene energente ruskom nacionalnom valutom i time je ojačavaju. One zemlje koje su odbile da prihvate uslove koje je postavila Moskva već su van izvozne šeme Ruske federacije. Ipak, najzanimljivije je to što analitičari Sohu primećuju da su i Sjedinjene američke države bile prinuđene da plaćaju u rubljama. Slanje svog astronauta Marka Van de Haja na ruskom svemirskom brodu Sojuz platili su u valuti Ruske federacije. Istina, radi očuvanja obraza, finansijska poravnjanja su vršena preko treće kompanije. Tako se pojavljuje paradoksalna slika. Pošto nije uspeo da ubedi Evropljane da odbiju zahtev Moskve za plaćanje gasa u rubljama, Vašington je i sam napravio ustupke Rusiji i platio u rubljama. Trik predsjednika Ruske federacije je upalio 100%. Ovaj konflikt je pokazao da je Putinova strategija omogućila Rusiji da odnese veliku pobedu nad Sjedinjenim državama, rezimirali su novinari Sohu.